Pri tom moram reći da u zadnju godinu dana nije se izgradio ni jedan metar biciklističkih staza, iako je bilo obećano. 5 projekata. I Poljička, i Domovinskog rata, i Solinska, i Trstenik, i Šetnica do Stobreća, i Stobreć-Lovrinac, i prsten biciklističkih staza oko grada. I 0 kuna, 0 bodova. Nijedna lipa iz gradskog proračuna nije otišla za to. I zato ćemo mi u suradnji sa Hrvatskim cestama i svim drugim zainteresiranima stvarno napraviti ono što se kaže, to se mora napraviti. Dakle, mi ćemo to realizirati i posebice ističem još jednu dionicu koja je važna, a to je od studentskog kampusa od Splita 3 do Spinuta, odnosno do studentskog doma u Spinutu.